Presvjata ja, prečista ja, zaštitnice našeg roda, svojim moćnim molitvama za nas slabe moli Boga. O presveta Božja mati, Bogo nevesto, Hristu Bogu ti si bila telesni presto. Za sve srpstvo, za sve ljude, ne zakrati ljubav tvoju. Zaštiti nas, Bogo Majko, pokloni nam milost tvoju. Ti si svetu Hrista dala, neka ti je večna hvala. Bez tebe bi zemlja naša u gresima očajala. I dok naši dani blede, mi ćemo te svi slaviti. Sačuvaj nas svake bede, uzvišena Bogo Mati. Kad ti moliš Sina Tvoga, Spasitelja Hrista Boga, Spasitelj će nama dati, jer ga moli Božja Mati.